Program ovogodišnjeg festivala je spreman, izjavio je za javni servis direktor Sterijinog pozorja Miroslav Radonjić i dodao kako se nada da će ova kulturna manifestacija biti održana u planiranom terminu. Ukoliko međutim situacija sa pandemijom koronavirusa ne bude bolja u avgustu, početak festivala biće pomeren za 26. septembar. Ove godine prvobitno je selektovano 8 predstava, ali zbog nemogućnosti dolaska jedne glumačke trupe u takmičarskom delu Sterijinog pozorja, biće 7 predstava. Novina je da u okviru manifestacije neće biti održano pozorje mladih, jer zbog aktuelne situacije sa koronavirusom studenti nisu mogli da uigraju predstave. Za vreme Sterijinog pozorja biće održana i velika izložba Pozorište u fotografskoj umetnosti, za koju je od 1000 fotografija pristiglih na konkurs izabrano njih 120 za postavku izložbe.